izjave u kome apostol Pavle kaže da on ne želi da koristi premudre reči da ne bi izgubio silu krst Hristov. S jedne strane, s druge strane kaže da je za neke reč krstova ludost, a nama koji se spasivamo sila Božja na spasenje. Šta Pavle zapravo želi ovde da kaže? Smatram da njegovu izjavu možemo da posmatramo na dva načina. S jedne strane, on govori o načinu na koji propoveda evanđelje i na fokusu njegovog propovedanja, što je Isus Hristos, njegov krst. On ne želi da se razmeće rečima, već želi da sva slava pripadne Bogu i da u centru njegovog propovedanja uvek bude Isus, a ne on sam. S druge strane, on nam kaže da postoji sila krsta Hristovog ili sila koja je povezana sa tom vešću i sa onim što je Isus učinio na krstu. I danas želim da razmišljamo o ovoj sili. Kada razmišljamo o krstu, mi često razmišljamo o mestu i vremenu kada je Isus dao svoj život na nas na krstu. I to postane ili jedan objekat koga se sećamo ili postaje činjenica o onome što je Isus učinio za mene i tebe tako što je umro, tako da naši gresi mogu da budu oprošteni. Međutim, kada apostol Pavle govori o krstu, on ne govori samo o ovome aspektu, istorijskom aspektu, činjenici da je Isus umro za naše grehe, već govori o sili koja se tu otkrila, od koje on ne želi nikako da oduzme u svom propovedanju. U 1. Korinćanima on ponavlja ovu izjavu i, na primjer, u 22. stihu prvog poglavlja takođe, on kaže, jer jevreji znake ištu i Grci premudrosti traže, a mi propovedamo Hrista razapeta. Jevrejima, dakle, sablazana, Grcima bezumlje, a onima pa koji su pozvani i jevrejima i Grcima Hrista Božju silu i Božju premudrost. Dakle, Pavle kaže za Hrista u ovom tekstu da je on Božja sila i Božja premudrost. A ja želim da se fokusiramo na ovaj prvi deo, da je Hristos Božja sila. Ako uporedimo ova dva teksta, vidjet ćemo da se ne radi o nekoj tajnoj formuli. Dakle, u prvom slučaju, u 17. stihu, on govori o silu Hristovom ili silu krsta Hristovog, zatim u 18. stihu on govori o sili Božjoj, dok u 24. stihu on kaže da je Hristos Božja sila. Znači, s jedne strane je krst Hristov Božja sila, s druge strane je Hrist Božja sila. Očigledno je da on ukazuje na to da sila prati tu vest, i ne samo vest, već ono što Isus učinio na krstu. I da mi možemo imati koristi od te sile. Dalje, Pavle objašnjava malo detaljnije na šta on misli kada on govori o ovoj sili krstovi. U drugom poglavlju od 4. do 5. stiha, dakle takođe 1. Korinćanima, drugo poglavlje, 4. i 5. stih, on kaže: i reč moja i poučenje moje ne bijaše u nadgovorljivim rečima ljudske premudrosti, nego u dokazivanju duha i sile. Da vera vaša ne bude u mudrosti Božjoj, nego u sili Božjoj. I ovo je mene uvek intrigiralo, uvek sam se pitao šta apostol Pavle želi ovim da kaže, da on ne želi da njegovo propovedanje bude u premudrim rečima, već u dokazivanju sile, u dokazivanju Božje sile. Kako je to apostol Pavle zapravo radio? Pre nego što krenemo na dalje tekstove, želeo bih da uspostavimo ovde činjenicu da apostol Pavle želi da kaže da jednostavno njegovo propovedanje on ne želi da bazira na premudrim rečima, već na Božjoj sili. I prosto unosi jednu ideju da se evanđelje po njemu ne dokazuje na teološkoj debati. Znači, evanđelje po njemu nije nešto što se može argumentima samo pokazati i osvojiti svet, već se evanđelje po Pavlu dokazuje delovanjem duha i sile Božje.
i naravno na osnovu onoga što Isus Hristos učinio na krstu, na osnovu toga ta sila može da deluje u nama. I to nas dovodi do pitanja radi čega mi verujemo. Da li mi verujemo zbog veštih govora ili verujemo zbog sile Božje koja je delovala u našem životu ili koju smo videli u životu drugih ljudi. Šta god da je moj odgovor na ovo pitanje, evidentno je da apostol Pavle tvrdi da njegova služba nije bila usmerena na veštu prezentaciju, već na moćnu demonstraciju. Znači, umesto da se opterećivao veštim govorništvom i dobro pripremljenim propovedima, on se usmerio na demonstraciju delovanja sile Svetoga Duha ili sile Krstove ili Hrista, sile Božje. Dakle, veliki je naglasak stavljao na to da se u Hristu nalazi velika sila. U Rimljanima, 15. poglavlju, nalazimo nešto slično. Rimljanima 15. poglavlje 18. i 19. stih, Pavle kaže, jer ne smem govoriti što koje Hristos ne učini krozame za poslušanje neznabožaca riječju i delom, u sili znaka i čudesa silom Duha Božjega, tako da od Jerusalima je naokolo tjado i lirika napunih evanđeljem Hristovim. Ovde apostol Pavle jednostavno kaže da on ne želi da govori ništa drugo samo onoga što je zaista Bog uradio kroz njega dok je propovedao evanđelje, a među neznabošcima i to ono što je Bog potvrdio, 19. stih, u sili znaka i čudesa silom Duha Bože. I on onda kaže da se od Jerusalima i naokolo sve do Ilira napunio svet evanđeljem Hristovim upravo uz pomoć delovanja ove sile kroz njega. Dakle, Pavle tvrdi, ja ovo nisam uradio nikakvim argumentisanjem, apologetikom, veštim govorništvom, već dokazivanjem sile Duha Božjega u mom životu i ukazivanjem na to. Vrlo je lako krst svesti na definicije ili na istorijsku činjenicu. Međutim, Pavle nas podsjeća da je glavni sastojak evanđelja i glavni sastojak poruke o krstu jeste sila Božja koja ga prati i koja se manifestuje u onima koji prihvate evanđelje Isusa Hrista. I na ovaj način on je širio što je pokazivao kako se ova sila manifestuje u njemu i kako se ova sila manifestuje u neznabošcima kojima je propovedao. Sećate se čak i na onom važnom saboru koji su imali u Jerusalimu, u Delima apostolskim 15. poglavlju, kada je apostol Pavle ukazivao na dokaze njegove misije, pošto on nije baš bio prihvaćen još uvek, nije bio odbačen, ali nije baš bio ni prihvaćen od strane apostola, jer bio je progonitelj i nisu znali baš šta da rade sa njim. I onda je on ukazivao kako se Boži duh otkrio kroz neznabošci, kako je radio u njima, kako su oni primili Svetog Duha i to je naveo kao dokaz, Petar ga je podržao i tako je apostol Pavle bio prihvaćen kao propovednik evanđelja, kao misionar. Zato što je ukazao na to da je Duh Boži, Božja sila delovala dok je on propovedao i da je ta Božja sila ušla u ljude oko njega. Radi toga Korinćanima 4. poglavlju, dakle, poslanica gde on dosta govori o ovoj sili, krstovoj, dakle, 1. Korinćanima 4. poglavlje 20. stih, Pavle kaže, jer carstvo Bože nije u reči, nego u sili. Kaže, jer carstvo Bože nije u reči, nego u sili. Šta ovo znači? Šta to znači da carstvo Bože nije u reči, nego u sili? Naprimjer, u drugoj Korinćanima, dakle ne sada prva, nego druga Korinćanima, 4. poglavlje, 7. stih, Pavle kaže, ali ovo blago imamo u zemljanim sudovima da premnoštvo sile bude od Boga, a ne od nas. Dakle, s jedne strane govori da carstvo Bože nije u reči, nego u sili i da moć njegovog propovedanja se ne nalazi u veštim rečima, nego u sili. A ovde sada kada smo mi kao zemljani sudovi
da premnoštvo sile ne bude od nas, nego od Boga. A u 13. poglavlju iste poslanice, 2. Korinćanima, 13. poglavlje, 4. stih, Pavle kaže, jer ako i raspet bi po slabosti, ali je živ po sili Božjoj. Ako i raspet bi po slabosti, ali je živ po sili Božjoj, jer smo i mi slabi u njemu, ali ćemo biti živi s njim silom Božjom među vama. Dakle, Pavle u svojim poslanicama na različite načine ukazuje na ovu silu Božju koja je tajna njegovog duhovnog uspeha, koja je tajna uspeha njegovog propovedanja. Podsjetit ću vas da je apostol Pavle bio taj koji je proširio evanđelje po celom svetu. Mi često kažemo apostoli su to uradili, jesu, u Judeji i malo u Samariji. I ok, kasnije Jovan je otišao do Efesa, do Turske, tačno. Ali u ovim ranim pohodima apostol Pavle je bio taj koji je zapravo odneo evanđelje celom svetu i oni koji su išli sa njim. Dakle, ovaj jedan čovek, kako je to učinio? Tako što je verovao da sila Božja prati krst. On je govorio o sili krstovoj. On se oslanjao na ovu silu koja se manifestovala, koja se otkrila kada je Isus Hristos umro za naše grehe, on je razumeo, i sad to možemo čitati u Rimljanima poslanicama, u svim njegovim poslanicama, pogotovo u Rimljanima poslanici, on stavlja naglasak na ovoj sili koja je svakom na raspolaganju kada prihvati smrt Isusa Hrista za svoje grehe. U 1. Korinćanima Pavle je rekao da je Bog upotrebio neuke, ili kako Biblija kaže, lude, da posrami mudre. I lude je načinio mudrima. Kako? Kroz ovu silu. Silom krstovom. Silom Božjom, Isusom Hristom. U 2. Korinćanima na sličan način Pavle ukazuje na to da Bog slabe čini jakima. Sad smo čitali da on kaže mi smo slabi, ali zbog Božje sile mi smo jaki. Mi smo jaki. I na drugim mestima on govori o Hristovoj sili koja oživljava naša smrtna telesa, koja pobeđuje našu telesnu prirodu i koja u nama uzvikuje Ava Oče. Koja se uzdiže kao Ocu, spaja nas sa nebom, ako želite. On govori o sili koja će delovati u svakome onome koji istinski prihvati Isusa Hrista za svoga spasitelja. I radi toga u Rimljanima, poslanici 1. poglavlju 16. stihu, poznate reči apostola Pavla, on uzvikuje, jer se ne stidim evanđelja Hristova, jer je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Apostol Pavle se ne stidi evanđelja ne zato što evanđelje lepo zvuči i što je lepo ispisano, već zato što je sila Božja na spasenje svakome koji veruje. Postoji sila, apostol Pavle podvlači, koja je povezana sa ovim evanđeljem, koja je povezana sa Isusovom smrću. I kada čovek prihvati Isusa Hrista, on ima na raspolaganju ovu silu u svom životu. I rada toga slabi postaju jaki, a ludi postaju mudri. I danas želim da nas sve podsjetim još jednom da je glavni sastojak evanđelja sila koja ga prati. Evanđelja nisu istorijski izveštaj o životu, radu, smrti, vaskrsenju Isusa Hrista. One su više od toga. Evanđelja je radosna vest o sili spasenja koju možemo primiti jer je Isus Hristos umro za nas. Evanđelje nisu samo napisane reči, evanđelje je sila koja može da promeni moj i tvoj život. Sila Božja, ja verujem, čeka da se manifestuje u svakom od nas. Bog samo čeka da ga iskreno prihvatimo, da iskreno prihvatimo Isusa Hrista kako bi pustio da ta sila deluje na isti način kako je delovala kroz apostola Pavla. Dobra propoved neće dokazati silu evanđelja i nijedna teološka definicija neće to učiniti. Nijedna subotno-školska lekcija neće dokazati silu evanđelja. Samo Božja sila može pokazati da je evanđelje istinito i da zaista Isusova žrtva ima efekta na mene već danas. Otkrivenje 12.10 dodaje svemu ovome i kaže jednu zanimljivu stvar.
Otkrivenje Jovanovo 12. poglavlje 10. stih kaže: čuh glas veliki na nebu koji govori: sad posta spasenje i sila i carstvo Boga našega i oblast Hrista njegova, jer se zbacio padač braće naše kojih opadaše pred Bogom našim dan i noć. Otkrivenje nam kaže da kada je zbačeno padač, kada Isus Hristos umro na krstu i kada se vazdao na nebo da nas predstavlja i kada su njegove zasluge prihvaćene i kada je Sotona zbačen i više nimao pristup na nebu, tada je postalo, tekst kaže, spasenje i sila i carstvo. I zato apostol Pavle kaže da carstvo Božje nije u reči, nego u sili. I evanđelista Jovan je u viziji dobio da kada je Isus Hristos umro za nas i kad se vazdao na nebo, da je njegovo carstvo postalo i to carstvo u sili. Braći i sestre, nama je na raspolaganju sila. I danas dok se spremamo da uzmemo simbole Hristovog tela i Hristove krvi, želim da se podsjetimo da je ono praćeno silom Božjom koja čeka da uđe u moj i tvoj život. Biblija ne uči o transubstancijaciji hleba i vina, ali uči o transubstancijaciji moga i tvoga srca. Želim da imamo jasno u svome umu da kada uzimamo u veri ove simbole, da mi imamo pravo na tu silu, da to nisu samo simboli onoga što se desilo u istoriji. To su simboli koji nam govore da je Isus umro i omogućio da ova sila bude oslobođena i da dođe u život grešnika koji se kaje, koji ga prihvata. I da ta sila može da promeni moj tvoj život i da može da promeni druge ljude, kao što je kroz apostola Pavla, ako treba, i čitav svet. I tako zaključujemo da nam Bog danas ne nudi samo oproštenje, da nam ne nudi samo pokrivanje greha, već nam nudi silu. Nudi nam silu koja može da nas promeni. Nudi nam silu koja kroz jednog čoveka i nekolicinu drugih osvojila ceo svet. Nudi nam silu koja danas želi da osvoji i moje i tvoje srce. I moja molitva da danas odlučimo da hodamo stopama apostola Pavla, da ne dokazujemo Božju reč argumentima, već silom, koja se može manifestovati u mom i tvom životu već danas. I moja molitva da svako dozvoli ovoj sili da dokaže istinitost evanđelja u nama. Amen. U ovom